Beskamatne kredite dobili su danas 52 korisnika, među njima i Boško Marković i Ostoje Tolbrg, demobilisani borci druge kategorije. Puno znači, tako da imam neki građevinski radova, tako da će mi to dobro doći, beskamatni kredit. Već sam jedan put koristio, hvala svima. Svaka pomoć ovom napaćenom i uvrijeđenom i poniženom narodu je dobro došla. I ja se zahvaljujem pre svega boračkoj organizaciji kao i rukovodstvu naše opštine koja vodi računa o tome da se redovno prati isplata borcima i da im se učini neka satisfakcija za njihov rad i težak život. U boračkoj organizaciji Teslić kažu da se radi o redovnoj podjeli boračkih kredita. Isplaćujemo 104.000 na 52 korisnika. Ovo je jedna redovna aktivnost koju realizujemo uvijek sa lokalnom upravom. Moramo se zahvaliti načelniku i lokalnoj upravi na podršci tokom svih ovih godina, jer od 2002. redovno isplaćujemo ove boračke kredite. Ostala su još 42 korisnika koja su konkurisala za ovaj vid pomoći, a u Boračkoj kažu da će ih isplatiti do kraja godine. Novac za takozvane boračke kredite isplaćuje se iz budžeta opštine, zapravo iz odvojenog fonda osnovanog 2002. godine, koji rijetko koja opština u Republici Srpskoj ima. Preko 1300 korisnika ovoga kredita je bilo za sve ove godine. Ukupno je do sad dodijeljeno 2,5 miliona, nešto malo više konvertibilnih maraka. Opština kroz ova 2,5 miliona je učestvovala sa nekih 750.000 maraka. Imamo svoju obavezu da ovaj fond popunimo svaki put, nažalost, za onaj dio korisnika koji, nažalost, premine u međuvremenu, pa smo i te obaveze uspjeli da sustignemo i navodim to kao jedan dobar primjer fonda koji, bez obzira na probleme koji su se povremeno dešavali, i dalje postoji i imamo plan i mislim da je sasvim realan, pošto je povrat sredstava otprilike 8.000 maraka na mjesečnom nivou, da do kraja godine svi sa rang liste, a ostalo ih još nekih 20-ak, dobiju ovaj beskamatni kredit. Borački krediti su jedna od stavki pomoći za demobilisane borce. Neke od stavki su jednokratne pomoći i podjela stambenih jedinica.